U ime grada Kruševca ugovor je potpisao gradonačelnik Dragine Storović, a u ime vodovoda preduzeća koje će gazdovati budućim postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda direktor ovog javnog preduzeća Milutin Tasić. Radi se o iznosu oko 24 miliona 870 hiljada evra i ono što je najbitnije za Kruševac to je da od tih sredstava 5% je praktično samo zaduženje Kruševca koje će građani kroz račune za vodu, naravno u neodređenom periodu morati da platimo. To je minimum zaduženja koje u ovom projektu praktično Kruševac mogu da ima. Također se predviđa da preko zajedničkog vodoprivrednog preduzeća rešimo i otpadne vode prema Brusu i Blacu i ono što je najbitnije, kao regionalna deponija, po odluci vlade, Kruševac će takođe upravljati, moći da upravlja i čvrstim otpadom, koji u ovom trenutku nemamo kao rešenje, pre svega ide sanacije postojeće deponije, a posle toga praktično za selektiranje čvrstog otpada. Tako da ćemo sa tim investicijama, koje se u ovom trenutku procenjuje negde oko 65 miliona evra, po istom načinu finansiranja kao što je ova voda, moći praktično da rešimo i prečišćavanje dolaznih voda prema Kruševcu, a gde su najveći zagađivači, a takođe i konačno rešenje upravljanja čvrstim otpadom. Danas je veliki dan za javno komunalno preduzeće Vodovod, veliki dan za Srbiju. Danas potpisivanjem ugovora stekli su se uslovi za obezbeđivanje sredstava za gradnju budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Stekli su se uslovi za gradnju kroz obezbeđivanje sredstava za gradnju odvodnih vodova i kolektora koji će voditi otpadne vode sa teritorije grada Kruševca do budućih postrojenja. Što se tiče resursa, o tome se već raspravljalo u ranijim nekim periodima. Apsolutno smo osposobljeni u kadrovskom smislu, naravno bit ćemo i u tehničkom smislu kroz gradnju postrojenja i u gradnju opreme, tako da ćemo, ja se nadam, ovim postrojenjem gazovati na jedan dostojanstven način građana grada Kruševca. Pomenuti projekat će osim kolektora za dovođenje otpadnih voda i postrojenja za njihovo prečišćavanje obuhvatiti i pogon za sušenje čvrstog otpada koji će biti korišćen za proizvodnju toplotne energije. Inače, od pomenutih 24,8 miliona evra, 95% sredstava obezbedit će se delom iz takozvanih IPA fondova Evropske unije, a delom kao zajam Nemačke razvojne banke KfW uz 2% kamate i državne obaveze prema kreditoru, što će se realizovati preko Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, u čije ime je skupu u Beogradu prisustvovala ministarka Snežana Bogosavljević-Bošković. Smatram da je veoma važno da svi učesnici u procesu realizacije pokažu veliko angažovanje i veliku posvećenost radi ispunjavanja zajedničkog cilja programa kojim se doprinosi očuvanju zdravlja ljudi i zaštite životne sredine. Gotovo svi učesnici skupa naglasili su važnost poštovanja standarda Svetske zdravstvene organizacije u oblasti zdravlja stanovništva i Evropske unije u zaštiti životne sredine. Među njima i ambasador Nemačke u Beogradu Heinz Wilhelm, koji je istovremeno potpisivanje ugovora u Beogradu i boravak premijera Vučića u Berlinu označio kao lepu slučajnost. Želim svim opštinama, svim gradovima koji učestvuju u realizaciji tog programa, da ovi radovi uskoro mogu da počnu i da će stanovnici u tim gradovima biti priključeni na sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Rok za završetak radova je 39 meseci, počeo je da teče u julu prošle godine, a objektivno je očekivati njihov početak u januaru naredne. Slični ugovori potpisani su i sa gradovima Vranje i Užice, a podatak koji se čuo u Palati Srbija je da se u našoj državi prečišćava svega 5-10% otpadnih voda, što nije dobro, jer se istovremeno zagađuju izvorišta pijaće vode. 133 miliona evra do sada je Evropska unija usmerila u projekte vodosnabdevanja, prečišćavanja otpadnih voda i upravljanja čvrstim otpadom u Srbiji, rekao je predstavnik ove delegacije Ramunaš Januša Uskas, a dobru saradnju sa našom državom apostrofirao je i direktor Beogradske kancelarije Nemačke razvojne banke Jürgen Velšov. Inače, potpisivanju ugovora u Beogradu, pored gradonačelnika i direktora vodovoda, prisustvovao je i pomoćnik gradonačelnika Miroljub Ćosić.